Ministarka Zorana Mihajlović je rekla da ova izazovna vremena izazvana koronavirusom koja će trajati traže hrabre i smele ljude koji mogu da rade na ovakvim projektima, da naši građevinari to i jesu, kao i hrabre i kvalitetne partnere, što su američka i britanska ambasada i odvažne i vredne lokalne samouprave poput Kruševca. Mi ćemo, baš onako kako jeste u planu i programu, do kraja sledeće godine imati završenu ovu deonicu na kojoj se danas nalazimo. A ona je dugačka 27,8 km i ona je jednako važna i vredna kao i ove druge dve deonice koje će početi sledeće, odnosno završiti se za 3 godine. Mihajlović je dodala da Moravski koridor ne spaja samo Srbiju, odnosno koridor 10 i Miloš Veliki, već omogućava da se povezujemo sa regionom. Nema ničeg važnijeg od dobre infrastrukture i od veze sa regionom. I to je ono što Vlada Republike Srbije, predsednik, radi sve ove godine. I to što smo bili tako uspešni u prvom kvartalu ove godine nije slučajno, nego je baš zato što i građevinarstvo i svi drugi resori su dali svoj maksimalni doprinos prethodnih godina. Obilasku radova prisustvovali su i gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović, ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Anthony Godfrey i zamenica ambasadorke Velike Britanije Rebeka Fabrici. Fabrici je podsjetila da ovaj projekat finansira jedna od najstarijih britanskih finansijskih organizacija. Palurović kaže da je ovaj autoput višedecenijski san Kruševljana i da je grad odradio više od 2.500 rešenja eksproprijacije, što je omogućilo da radovi počnu po dogovorenoj dinamici. Šef projekta iz Koridora Srbije, Leonid Vuković, izjavio je da se nalaze na budućoj saobraćajnoj petlji koja će povezati Kruševac i Moravski koridor, te da je deonica od Pojata do Kruševca duga 27,8 km, a ukupna dužina Moravskog koridora 112 km.